20-godišnji Filip Marković autor je najbolje aplikacije na temu promocije turizma. Moja se aplikacija naziva DIVACT, što znači Diversity of Activities i diverzitet aktivnosti, koju Crna Gora definitivno posjeduje. I recimo, tokom izrade aplikacije desilo mi se da sam morao donesem u vazu 160 lokacija zajedno sa svojim ocem Milanom Markovićem, koji je također učestvovao u izradi aplikacije i upoznao mjesta za koja nisam znao da postoje u ovoj državi. Njegova Android aplikacija puna je korisnih informacija i opcija. Map mode posjeduje automatsko, pomoću GPS sistema i ručno podešavanje korisnikove trenutne pozicije. Korištenjem Google Map servisa omogućeno je iscrtavanje putanja od pozicije korisnika do posmatranog lokaliteta. Marković je nagrađen sa 3000 eura. Od ukupno 11 nagrađenih rešenja, jedno se baziralo na predstavljanju tradicionalne kuhinje. Konkretno sam na ideju došao kao jedan od gurmana koji žive na ovom području i dosta mi je bilo zanimljivo da istražujem po domaćim kuhinjama, onome što Crna Gora nudi i što promoviše, da kažem, ta najukusnija strana Crne Gore. Rezultatima konkursa zadovoljni su u Ministarstvu za informacijono društvo. Glavni cilj projekta bio je razvoj, odnosno promocija informacijonog društva kroz upotrebu savremenih mobilnih platformi i aplikacija, ali i promocija države Crne Gore. A prave promocije države nema bez savremenih tehnologija. Moramo da shvatimo koliko želimo da računamo na stabilnije i dugoročnije prihode od turizma, da jedno veliko tržište, jedno ogromno tržište, internet tržište, moramo na poseban način tretirati i moramo biti prisutni na njemu. Svi koji žele da posjete Crnu Goru su na neki način upućeni, žele da u svakom momentu i na svakom mjestu koriste komoditet i komfore interneta i raznih IT rešenja. Toga je svjestan i nagrađeni student. U samim okvirima naše granice mi ne promovišemo našu Crnu Goru na pravi način. A kamoli na polju? Kamoli na polju. I vrlo mi je drago što sam uopšte napravio aplikaciju koja će to pomoći da se neke vrijednosti sačuvaju ili dovedu na neki veći nivo, jer to Crna Gora definitivno zaslužuje. Za kraj, zajednička fotografija. I obećanje da će nagrađena rješenja biti dodatno promovisana.